Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje posljednje ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Kompleks Zapadni kej gradit će se u Pirotu narednih 5 godina. Saznaćete što će sve sadržati ovaj kompleks, kako napreduju radovi i koliko će biti cena kvadrata. Grad Pirot uz podršku Ministarstva kulture izradit će projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju zgrade Doma vojske. Govorimo i o tome u posljednjoj ovonedeljnoj emisiji. Manifestacija Dani Banice biće održana idućeg mjeseca u Beloj Palanci. Čućete u kojim kategorijama će se takmičiti učesnici i koja propratna dešavanja će biti organizovana tokom ove manifestacije. Govorimo i o poduhvatu planinara iz Pirota, Miodraga i Milana Stankovića. Oni su osvojili najviši vrh Kavkaza. Gost Hronike je Milan Antić, predsjednik Udruženja građana Vizija. Ostanite sa nama do 19 sati. Počinjemo pregledom Vesti dana. Kako se odvijaju radovi na izgradnji kompleksa Zapadni kej? Rekonstrukcija zgrade Doma vojske je obiman i zahtevan posao. Članovi srpske ekspedicije Miodrag i Milan Stanković iz Pirota osvojili Elbrus. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Na prostoru pored mosta Gazela i Keja sredinom maja počela izgradnja stambeno-poslovnog kompleksa Zapadni Kej. Radovi se odvijaju planiranom dinamikom. Izvođač radova je privatno preduzeće RAZ iz Novog Sada. Kompleks Zapadni Kej u Pirotu, čije je izgradnja počela sredinom maja, gradit će se narednih 5 godina. Pored stambenog prostora predviđena je izgradnja i poslovnog prostora u jednoj od zgrada, u prizemlju druge biće vrtić, a u trećoj fitness centar. Prošlo je skoro 2 mjeseca od kako smo počeli sa iskopom i naravno vidite da projekat napreduje čak, rekao bi, boljom dinamikom nego što smo i sami planirali, tako da ćemo do kraja avgusta mjeseca već imati objekat završen u fazi grubih građevinskih radova, a naravno bit će i pokriven. Što znači da će do kraja oktobra mjeseca svi armiračko-betonski i zidarski radovi biti završeni, rekli bi čak i pre roka. Prva zgrada u Pirotu i ne samo u Pirotu i šire, koja će imati tu beli cencu energetske efikasnosti, što, ajde kažem, prostim rečima podrazumeva da će svi korisnici ovog stambenog prostora imati čak za 50% niže troškove. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić na polaganju kamena temeljca rekao je da podržava sve investicije koje vode ka razvoju grada. On je važan zbog toga što će tu biti jedan veliki trgovinski objekat Lidla koji očekujemo u toku naredne godine, a ja mislim da je stanogradnja veoma važna za razvoj jednog grada jer pokreće mnogo drugih propratnih industrijskih aktivnosti. Pored toga, sadržaj koji fali Pirotu da bi još više podigao kvalitet života ljudi koji žive u našem gradu jeste neki one-stop shop ili neki retail park sa objedinjenim radnjama malo poznatijih brendova i mislim da za to ima mesta i tamo. Nadam se će to također u Pirotu konačno da se desi. Vrednost radova u prvoj fazi je oko 1 milion evra. Do kraja realizacije projekta biće uloženo oko 5 miliona evra. Cena novogradnje u Pirotu iznosi po metru kvadratnom od 650 do 750 evra. Svi zainteresovani koji žele da nađu svoj prostor u kompleksu Zapadni Kej, metar kvadratni platit će od 750 do 800 evra. Pitali smo Piroćance da li je cena stambenog kvadrata pristupačna. Zbog primanja koja sebi baš i nije pristupačna, malo je skuplje. Za naše primanje u Pirotu to je malo veća cena. A sa obzirom kako mladi nemaju posla, žive od bakine i dekine penzije, ne znam kako će smoći snage da kupe takav stan. Zavisi prema džepu, koji ima veći džep, možda i pristupačno. Prema primanja nije pristupačno. Pristupačno. Za period od 5 godina, koliko će trajati izgradnja kompleksa, na ovoj lokaciji biće sagrađene 4 zgrade sa 10.000 metara kvadratnih stambenog prostora i sa oko 120 stambenih jedinica.
Rekonstrukcija zgrade Doma vojske obiman je i zahtevan posao, rekao je za televiziju Pirot gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Za prostor u ovoj zgradi zainteresovane su mnoge institucije i organizacije. Mi smo zadužili naše preuzeće za izgradnju, za planiranje, da napravi nacrt projektnog zadatka, da taj projektni zadatak definišemo i da uz podršku Ministarstva kulture koji smo dobili i ugovor već potpisali na 4 miliona dinara uz naš doprinos, konačno uradimo kompletnu projektnu dokumentaciju. Za sada postoje nekoliko dilema šta raditi sa krovnom konstrukcijom, da li tu staviti jednostavno krov, da li ostaviti ravan krov ili izvršiti nadogradnju. To je jedna od dilema koje ćemo morati brzo da rešimo, kao i dilema šta raditi sa podrumskim prostorijama koji imaju problema sa vodom i kanalizacijom, sa nekim neusaglašenostima kada su velike padavine u pitanju, da li tamo omogućiti dešavanje nekih aktivnosti, obnova kuglana itd. I to su neke stvari koje vrlo brzo treba da rešimo. Produžen je rok za prijavljivanje za besplatne informatičke obuke obaveštava iz filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu. Svi zainteresovani kandidati za ove obuke mogu da se prijave do 25. jula putem sajta www.itobuke.rs. U saopštenju se navodi da su obuke usklađene sa potrebama tržišta rada i da će polaznici steći neophodna znanja i veštine za rad u IT sektoru. Specijalističke informatičke obuke biće organizovane u 10 gradova Srbije. Prvi ciklus počinje u septembru, a bit će uključeno 775 polaznika. Kandidati moraju da budu na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje, da imaju najmanje završenu četvorogodišnju srednju školu, da poznaju rad na računaru i engleski jezik. Profesori pirotskih škola usavršavali su znanje francuskog jezika u Centru za učenje stranih jezika Kavilom u Višiju. Oni su u Francuskoj boravili dve nedelje. Šestoro profesora Pirotske gimnazije, direktor te škole, dve profesorke iz osnovne škole Vuk Karadžić i jedna iz osnovne škole 8. septembar boravile su od 1. do 14. jula u Višiju u Francuskoj radi usavršavanja francuskog jezika. Dve nedelje usavršavanja u Centru za učenje stranih jezika Kavilam, ali ja sa Francuske. Što se tiče boravka tamo, mi smo izuzetno zadovoljni. Rezultati koji su se na kraju pokazali su bili izuzetno povoljni za nas, pošto naše profesore očekuje polaganje Delfa novembra meseca, postizanje nivoa B2, a imamo i dvoje novih profesora koji treba da polože nivo B1. Oni su tamo izuzetno ocenjeni. Za profesori gimnazije to je izuzetno značajno zbog rada u dvojezičnom odeljenju. U razgovoru sa profesorima koji su tamo predavali našima, pošto sam ja koordinator za dvojezičnu nastavu u gimnaziji, dobio sam informaciju da su naši profesori spremni da polože nivo koji je potreban po novom zakonu da bi predavali i dobili licencu za rad u dvojezičnom odeljenju. Zbog svega što je radila za popularizaciju francuskog jezika i njihove kulture, Pirotska gimnazija uskoro će dobiti najveću nagradu u oblasti prosvete koje dodeljuje Francuska. Očekujem septembra, najkasnije oktobra, da dobijemo prestižno priznanje France Education Label. To je priznanje međunarodnog karaktera koje daje Ministarstvo spoljnih poslova i Ministarstvo prosvete Republike Francuske za sve škole u kojima se, inostrane škole u kojima se kvalitetno radi na francuskom jeziku. Zahvaljujući partnerima, gradu Pirotu i kompaniji Tiger Tires, profesori Pirotske gimnazije su u Francuskoj usavršavaju već 10 godina. U narednim minutima razgovaram sa Milanom Antićem, predsjednikom udruženja Građana Vizija, o projektima ovog udruženja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama.
Grad Pirot ove godine izdvojio 4,9 miliona dinara za javne radove. Upošljeno je 49 osoba. Vaše udruženje realizovalo je dva projekta i vi ste angažovali 6 osoba. Projekti su završeni prošle nedelje i da podsjetimo o čemu je reč. Evo ovako, na konkursu koji je raspisao Grad Pirot za finansiranje javnih radova na teritoriji grada Pirota, mi smo konkurisali sa dva javna rada, dobili smo i to su dva javna rada, to je jedan javni rad je u selu Bari Čiflik, zove se sređivanje infrastrukture u selu Bari Čiflik i drugi javni rad je sređivanje dvorišta ekonomske škole u Pirotu naravno. I oba javna rada su završena 13. jula u petak prošli. Kolika je vrednost ovih projekata? Pa svaki javni rad je imao vrednost od otprilike oko 267 hiljada dinara, znači za dva javna rada je nekih 525-30 hiljada dinara. Vi imate iskustva sa ovim javnim radovima, gotovo svake godine konkurišete i angažujete naravno nezaposlene. Pa da, mi skoro svake godine unazad, sad ja ne znam, možda 8-9 godina, možda punih 10, ja ne znam tačno koliko godina, svake godine imamo bar jedan ili dva javna rada i uvijek angažujemo otprilike od 6 do 9 lica koja su na evidenciji naše službe za zapošljavanje. To su takozvani mali infrastrukturni radovi. Pa da, mali infrastrukturni radovi gde imamo veće učešće radne snage, malo učešće materijala, gde su vam nešto farba, nešto se sitno radi ili se čisti, znači to su neki baš samo sitni, gde ne treba puno para za, ne znam, za materijal, ali zato imamo tu plate radnika koji su najzadovoljni s ovim javnim radovima. Tako i oni, eto, 2 ili 3 meseca imaju neka primanja i mogu da zarade. Pa da, svi su oni angažovani po ugovorima o privremenim i povremenim poslovima na 2 ili 3 meseca, zavisno ste od dužine javnog rada. A sada da govorimo o aktuelnim projektima koje realizujete. Jedan projekat odnosi se na pružanje podrške, odnosno inkluziju Roma i Romkinja u Pirotu, odnosno u okrugu. Da, mi smo ove godine dobili jedan projekat koji finansira Kancelarija za ljudska i manjinska prava Vlade Republike Srbije. Projekat se zove, malo poduži naziv, podsticanje preduzetništva i socijalnog preduzetništva među Romima i Romkinjama u Pirotskom okrugu. I on za cilj ima da afirmiše Rome i Romkinje da se bave preduzetništvom, znači da ne čeka možda socijalnu pomoć ili nešto drugo, već da se da uzmu stvar u svoje ruke, da budu sami svoj sebi gazda i mi u okviru ovog projekta imamo nekoliko tribina koji će biti u svim opštinama Pirotskog okruga. Održali smo jednu tribinu u Pirotu, bila je vrlo dobro posvećena, bila je tamo u romskom naselju u Novi Mali. Sada tokom avgusta meseca bit će održano još tribina, još jedno u romskom naselju i u svim ostalim opštinama u Pirotskom okrugu, a tokom septembra meseca biće organizovana obuka za zainteresovane Rome, gde će oni učiti neke osnovne preduzetništva, gde će biti upućeni na razne domaće i inostrane donatore, da će tražiti da li start-up pomoć ili će tražiti start-up kredit, ali će biti upućeni. Na to bit će urađeni biznis planovi i to je to što tiče tog projekta. U tome se ogleda i glavni cilj, je li tako? Da, glavni cilj projekta je da se Romi inače bave preduzetništvom. Znači, to je glavni cilj tog projekta. Ko vam pruža podršku na ovom projektu? Pa na ovom projektu, znači, mi radimo u partnerstvu sa udruženjem GEA, pružaju nam, da kažemo, znači, njihovi članovi, naši članovi i neki eksperti koji se, znači, bave pre svega preduzetništvom. A još jedan zanimljiv projekat, realizujete zelena radionica, potpisali ste ugovor sa Ministarstvom zaštite životne sredine, da kažemo nešto i o ovom projektu. Da, pa pre 2 dana, lično ja sam u Ministarstvu zaštite životne sredine sa ministrom potpisao ugovor o realizaciji projekta koji se zove zelene radionice i taj projekat će biti realizovan počeo od 1. avgusta do 30. novembra, gde će imati zadatak da upozna mlade na teritoriji celog okruga, pre svega srednjoškolce, o ekološki značajnim područjima u Pirotskom okrugu. To su ekološki značajna područja koja su, da kažemo, određena uredbom Vlade Republike Srbije. Koja su to područja? I samo da kažem, to je, na primjer, teritorija okruga, to je Sičarska klisura, Suva planina, Stara planina, Kanjon reke Jerme, Krupačko blato i Šljovički vis. Dakle, srednjoškolci će obilaziti ova mesta, imaće vodiča koji će da vodiča, da, imaće stručnog vodiča koji će objašnjavati šta su to zaštićena područja, šta su ekološke mreže, šta su ekološki koridori, šta su zaštićena područja, učit će o tom biodiverzitetu koji se nalazi na tom području, zašto su zaštićena područja, zašto su baš to, a ne neko drugo područje zaštićeno i znači to će biti lepo druženje
iće više puta, znači iz svih srednjih škola će ići po 20-ak, znači u jednoj grupi po 20-ak učenika ići će i obilaziti ta područja. Važno je da im ukažemo i na značaj očuvanja životne sredine i naravno da im pokažemo prirodne lepote koje imamo, koje možda nisu imali prilike da vide. Da, znači oni će upoznaći svoj kraj, vidjet će zašto ta područja specifična i po čemu se ona razlikuju od drugih područja. A naravno, opomenut ćete ih i na to da treba da ih štite. Da, naravno, to je osnovni cilj, znači zaštita životne sredine, kao što i ministarstvo koje to, da kažemo, finansira taj projekat, kao što je njegov ime, ministarstvo zaštita životne sredine. Tako je, a realizujete još nekoliko projekata, to su gradski projekti, da tako kažemo, uglavnom je reč o nekim tribinama, radionicama, ali bit će tu i nekih kulturnih programa. Pa mi, evo, na primjer, finansira grad Pirota zajedno sa muzičkom školom iz Pirota, toku septembra bit će jedan projekat muzička radionica kvarte, gde će biti radionice harmonike, gitare, klavira i violine sa učenicima muzičke škole, gde će ih učiti, kažemo, gosti, odnosno profesori sa muzičke akademije iz Niša. Kada prođete radionice, bit će održan jedan koncert. Znači, to je tog projekta, to je to. Zatim, tokom novembra meseca, kao i svake godine, zajedno sa pozorištem Hristo Botev iz Dimitrovgrada, realizujemo neku pozorišnu predstavu. Tako da ove godine očekujemo krajem novembra meseca premijeru te pozorišne predstave. I to bi bilo to, osim, samo da kažem, u stvari ima još jedan projekat, zabravio sam, projekat zove Toleriši, ne diskriminiši, koji isto finansira grad Pirot, gde se deca i, da kažemo, mladi uče toleranciji, ljudskim pravima, zaštiti ljudskih prava i sl. Možemo da zaključimo da imate mnogo posla. Kako birate teme, odnosno probleme kojima ćete se baviti? Pa, biramo ih, da kažemo, pratimo, da kažemo, trenutno društvenu političku situaciju, gledamo šta je ono trenutno aktuelno, šta zanima, da kažemo, pre svega mlade u Pirotu, jer mi smo, možda kažemo, spomenutsko udruženje, ja kao sam ovde predsjednik, kao najstariji sam u tom udruženju, znači najstariji predsjednik, znači to su uglavnom udruženje čine mladi i znači pratimo koje su njihove interesovanje, šta njih zanima i naravno na osnovu toga dobijemo ideje za razno razne projekte. Kakva je saradnja sa drugim udruženjima u Pirotu i okrugu? Pa mi lepo sarađujemo, ja sam već vam opno pomenuo udruženje GEAS-a koje ima odličnu saradnju, sarađujemo sa, da kažemo, znači sa njim najviše, zatim sa udruženjem osveženje, ali sa svim ostalim u zavisnosti od raznih projekata. Znači, ovo su, da kažemo, udruženja sa kojima najviše sarađujemo. Hvala mnogo na ovim informacijama, izveštavat ćemo mi o ovim vašim projektima. Verujem da će biti vama interesantno i našim gledocima da vide kako to izgleda konkretno na terenu. Hvala vam. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Ove godine na Nišvilu oko 1000 izvođača na 20 bina izvešće 250 programa. Bogat program, programske novine kao i nastupi nekih od najpoznatijih džez muzičara očekuju posetioce festivala, najavljuje direktor festivala Ivan Blagojević. Novina je i književni program u sklopu festivala. Festival počinje 3. i traje do 12. avgusta. Gledamo prilog televizije Zona Plus. Nastupi nekih od najpoznatijih džez muzičara, filmske projekcije, pozorišni festival, samo je deo onoga u čemu će uživati posetioci Međunarodnog Nišvil džez festivala. Organizatori kažu da je program urađen u skladu sa budžetom koji su imali i da su se potrudili da za novac kojim su raspolagali dovedu neke od najboljih muzičara. Jedna od ovogodišnjih novina je i književni program u sklopu festivala. Ove godine smo proširili neka dešavanja koje ranijih godina nismo imali. Tako da ćemo imati jedan prosrpski showcase, da kažem, da je to retkost. Nisam primetio da drugi festivali to rade, uglavnom rade internacionalne showcase-eve. Mi ćemo, evo, po ugledu na naše prijatelje u Izraelu koji striktno forsiraju domaće bendove, na tom showcase-u forsirati samo srpske bendove i pružiti mogućnost da ih gledaju direktori velikih festivala, svetskih džez impresari i promoteri, od 16 do 18 sati svakog dana tokom Nišvila u oficirskom domu. Festival će otvoriti srpsko-francuski Big Band. Tako da imamo otprilike nekih 35-6, možda čak i 40-ak, vidjet ćemo do početka festivala, još ne znamo tačan broj,
dece koji će na kraju da se popunu binu, tako da će to da bude kombinacija niškog i francuskog big benda. Headlining je poslednje večeri čuvena grupa Gypsy Kings. Odmah za njima nastupa niški muzičar Dejan Najdanović Najda. Ove godine je baš, da kažem, i značajno zbog toga što sam ja krajem 2017. izdao taj album sa južne strane. I ovo je maltene kao jedna vrsta niške promocije, s tim što će taj bend biti malo veći nego bend koji inače u klasičnom smislu reči sadrži trojicu, četvoricu ljudi. Imaću tu dosta gostiju, maltene sve ljude koji su mi svirali na albumu. Festival počinje 3. i traje do 12. avgusta. Da sve bude kako treba na festivalu, pobrinuće se oko 300 volontera, a organizatori kažu da će jedan dan festivala muzičari gostovati u selu Trupala i na taj način festival približiti i ljudima iz manjih sredina. Gastromanifestacija Dani Banice u Beloj Palanci biće organizovana od 10. do 12. avgusta u parku Vrelo. Organizatori najavljuju bogat kulturno-umetnički program pored ostalog. O tome je za našu televiziju govorio Miloš Lirić, direktor turističke organizacije Bela Palanka. Manifestacija Dani Banice je takmičarskog karaktera i neguje običaje, kulturu i tradiciju ovog dela Srbije. Ovom manifestacijom Belopalančani pokušavaju da sačuvaju od zaborava stare kulinarske recepte. Takmičenje u pripremi Banica biće organizovano u subotu 11. avgusta, gde će se takmičari nadmetati u pripremi najbolje Banice u 4 kategorije. Mi smo pre nedelju dana već otvorili prijave za takmičenje, tako da mogu da se pohvalim da je ono što smo radili u prethodnih 5-6 meseci u cilju promocije manifestacije urodilo plodom, tako da za tih nedelju dana evo, imamo već oko 180 prijavljenih takmičara u sve 4 kategorije. Da podsjetim vaše gledalce da se i ove godine manifestacija, odnosno takmičenje, održava u 4 kategorije, to je slana, slatka, kreativna i integralna Banica. Taj takmičarski dan održava se u subotu. Olimpijada i radionica za decu u kojoj će se najmlađi takmičiti u pripremi Banice biće organizovana u petak 10. avgusta, a u pripremi će im pomagati promoter Nenad Gladić. 10. avgusta u petak imaćemo desetak inostranih kuhinja koje će predstaviti svoje nacionalne kuhinje u parku Vrelo. Sve počinje negde oko 13 sati na maloj bini u parku Vrelo, gde ćemo imati folklorne grupe, nastupe folklora iz Bugarske i iz Srbije. Očekujemo folklorne ansamble iz Kraljeva, Uba, Niške Banje, Bele Palanke i iz Bugarske. Tog istog dana organizovat ćemo i takmičenje najbolje među najboljima, što znači da će svi pobednici manifestacije Dani Banice iz prethodnih godina se takmičiti u tom takmičenju, najbolje među najboljima. Takođe će žiri odlučivati i o njihovim banicama i takođe će i pobednik ovog takmičenja dobiti nagradu. Prijeve za dečiju radionicu, takmičenje i olimpijadu su u toku i trajeće do 6. avgusta. I ove godine se očekuje veliki broj posetilaca iz Srbije i susednih zemalja. Pirotski planinari mogu da se pohvale da su osvajali sve najviše vrhove na Balkanu, ali i Gran Paradiso u Italiji i Mont Blanc na Alpima. Pre 30 godina Vojislav Panajotović, jedan od osnivača planinarskog društva Vidlič, popeo se na Elbrus, najviši vrh Kavkaza. Taj poduhvat početkom jula ponovili su otac i sin Miodrag i Milan Stanković. Sedmočlana ekspedicija srpskih alpinista u kojoj su bili Piroćanci Miodrag Stanković i njegov sin Milan, početkom jula osvojila je vrh Elbrus na Kavkazu. Računajući i Rusiju, to je sa 5642 metra najviši vrh u Evropi. Ekspedicija je organizovana od strane planinarskog društva Dunav iz Beograda sa iskusnim vodičem Ivanom Kovačevićem, koji je već vodio grupe planinara na tom vrhu. Sa 15 godina Milan Stanković je bio najmlađi član ekspedicije. Zahvaljujući ljubavi prema staroj planini, postao je ozbiljan planinar. U planinskom kraju od uvek smo posjećivali prirodu i vodopade i vrhove na staroj planini, ali
kao što otac kaže, ta ljubav prema planini raste i raste i ne možete da se zaustavite na tim nižim vrhovima. Pripreme za ovu ekspediciju trajale su 6 meseci. Stankovićima je pomagao Robert Ilić iz planinarskog društva Vidlić. Pripreme smo odradili kako treba, tehničke neke delove, upotrebu dereza, pojaseva, kaciga, tih opreme koja mora da se koristi gore. Malo smo provežbali par puta i znači bio sam siguran ispred da će oni se popnu, jer bitno je kada idete na visoku planinu morate da odete i psihički i fizički jako spremni. Kavkaz je divlja, surova planina. Najveći problem predstavljaju jaki vetrovi i temperature koje se spuštaju ispod 30 stepeni Celzijusovih. Uspon do Elbrusa je trajao ukupno 8 dana, uz odmore u kampovima na 2, 3 i 4.000 metara zbog aklimatizacije. Cilj je konačno ostvaren 11. jula. Osjećaj je prelep, sve vreme je borba sa samim sobom, na toj visini nema dovoljno kiselnika, ne možete da hodate brzo, ne možete da se zamarate. Veliki je rizik da se omaši staza koja je markirana, jer planina je puna lednika, puna je pukotina, iskusnih vodiča i planinara naučili dosta stvari, znači glavno pravilo da planina se penje glavom, ne nogama, tako da treba uvek bistre glave razmotriti situaciju. Mislim, meni je bio pretežak moment kada smo kretali na drugi uspon i kada smo morali da donesemo odluku da Milan ne ode. Milanu Stankoviću je zbog zdravstvenih tegoba nedostajalo nešto više od 300 metara do cilja. U takvim ekstremnim uslovima rizik bi bio prevelik. On ne odustaje. Planinarić je i u buduće i u jedno je siguran. Za sada sam jedino siguran da ću da se vratim na Elbrus i da se popnem, a za ostalo ćemo videti, ostalo još mnogo vrhova i na Balkanu i u Evropi. Stankovići su od Ministarstva za vanredne situacije Rusije dobili zvanični sertifikat da su osvojili Elbrus. Miodrag je tako postao tek drugi Piroćanac koji je osvojio taj vrh, pošto je isti podvig pre 30 godina ostvario Vojislav Moki Panajotović, jedan od osnivača planinarskog društva Vidlić. Prijateljska utakmica između fudbalskog kluba Radnički i fudbalskog kluba Tanas Korajić biće odigrana sutra u 17:30 na pomoćnom terenu gradskog stadiona. Radnički narednu prijateljsku utakmicu igra u sredu 25. jula sa ekipom Car Konstantin iz Niša. I ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Hvala vam na pažnji, želim vam prijatan i ugodan vikend.